Rano jutros u Kijevu su se začule eksplozije, objavila je ukrajinska strana na svom Telegram kanalu. Lokalne vlasti tvrde da je to zbog rada sistema PVO na periferiji prestonice. Apeluje se na građane da ostanu u skloništima, a sličnu informaciju potvrdila je i Kijevska oblasna vojna uprava. Prema online mapi Ministarstva digitalne transformacije Ukrajine u značajnom delu zemlje proglašena je uzbuna za vazdušni napad. 8. decembra je također prijavljeno 5 eksplozija koje su se dogodile u Harkovu i eksplozije u Hersonu. Mnogi stručnjaci govore o povratku Rusije taktici napada na ukrajinsku energetsku i logističku infrastrukturu tokom zime. 10. oktobra 2022. ruske oružane snage su počele da napadaju infrastrukturu Ukrajine. Povod je bio teroristički napad na Krimski most koji su organizovale ukrajinske specijalne službe. Od tada se svakodnevno u raznim regionima Ukrajine objavljuje uzbuna za vazdušni napad, ponekad pokrivajući celu teritoriju zemlje.